Hafiz Abdurrahman Efendija Kujović održao predavanje u Centru za kulturu u Bijelom polju na temu Svako da obavlja svoju obavezu. U okviru ove teme muftija je govorio o odgovornosti te da je čovjek odlikovano stvorenje baš po tome što je odgovoran za ono što radi. Dakle, ono što razlikuje čovjeka od ostalih stvorenja, Božjih stvorenja, jeste odgovornost. Mi imamo primjera radi veliki broj svjetova, biljaka i životinja, i živih i neživih stvorenja koja je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Međutim, ta stvorenja nemaju odgovornosti i neće odgovarati kod uzvišenog Allaha dželešanu. I zato primjera radi, kada su pitali Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, omladina je stup svake zajednice i generacije, oni su ti koji imaju najviše energije, ističe Hafiz. Obaveza starijih je da ih usmjere prema pravom putu. Zatim također kada su u pitanju studenti i omladina, omladina je velika snaga. Omladina je velika snaga. I oni su stožer svake zajednice, svakog društva. I zato poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se obraća posebno, posebnim govorima se obraća omladine. Ja mašar šabab, o skupinu omladine, o skupinu omladine. Dakle, posebno ih oslovljava. I zato njegovi saborci, njegova družina uglavnom su bili omladinci, mladi ljudi. Niko nije imao primjera radi više od 40 godina kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem počeo da poziva u islam. 15, 16, 17, 18, između 20 i 30, slabo je ko prelazi u 30. godinu. Oni su ponijeli najznačajnije zadatke, najteže emanete, ali niko nikada nije izdao tajnu Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zlouporaba institucija može imati loše posljedice za sve ljude. Muslimanski narodi će uvijek biti konstruktivni i korisni u svojim zajednicama, bez obzira da li živjeli ondje gdje su oni većina ili u mjestima gdje čine većinu naroda drugih konfesija, zaključuje muftija Kujević.